Poštovani gledalci, vrijeme je za vijesti radio televizije Novi Pazar. Ja sam Lejla Lipagicić. Rijeka Grabovica izlila se noća zbog jake kiše kod Sjenice i poplavila 40 objekata u naselju Bukreš, 6 objekata u centru grada kao i podrum jedne osnovne škole, saopštio je načelnik Nacionalnog centra za vanredne situacije Davor Vidović. Prema njegovim riječima, evakuisana je jedna tročlana porodica, a životi ljudi nisu ugroženi. Noća su se izlili i potoci na području Sjenice. Uslijed obilnih padavina tokom noći vodostaj Lima je u stalnom porastu. Jutros je zasjedao opštinski štab za vanredne situacije. Donijeta je odluka da se na teritoriji opštine Prijepolje uvede vanredna situacija. Iz Prijepolja se javlja kolega Alem Rovčanin. Bela obilna kiša koja je tokom noći zahvatila Prijepoljski kraj donala je nedaće žiteljima grada na Limu. Na ime zbog nagog porasta vodostaja reke, Lim se već izlio u Brodaru i u Zalogu. Da kažem da se tradicionalno izliva na tim mestima prilikom svakog većeg porasta vodostaja reke. Zasjedao je štab za vanredne situacije. Predsjednik Vučić je na predlog štaba doneo odluku da se uvede vanredna situacija na teritoriji cele opštine zbog opasnosti od poplava. Službe su u pripravnosti, u toku je i punjenje čatkova sa peskom koji će biti distribuirani na kritična mesta. Očekuje se da uvijek stigne i direktor Srbija voda, Goran Puzović. Ono što zabrinjava da ovo nije vrhunac poplavnog talasa, iako u Prijepolju trenutno ne pada kiša, vodostaj Lima raste i iz časa u čas se povećava. Nadležni su na terenu i prate dešavanja. Za sada je pod vodom na desetine hektara oranica i poljoprivrednog zemljišta u Zalužnju. U Podarevskom kraju kiša je napravila problem, došlo je do izlivanja fekalnih kanalizacija i pojave podzemnih voda. Prati se situacija, ekipe su na terenu i nadaju se da će izbeći se veće poplave. Toliko za sada iz Prijepolja. Za sada nema zvaničnih informacija o izlijevanju rijeka u Novom Pazaru i okolini. Rijeke Jošanica i Raška su u koritima. Više informacija donosi Gali Picić. Upravo tako, iako prijeti opasnost od poplava, rijeka Raška je još uvijek u svom primarnom koritu, sekundarno korito gdje upravo stojim je bez vode. Gradski štab za vanredne situacije i sektor za vanredne situacije djelovaće shodno razvoju situacije na terenu uz dežurstvo. Ukoliko bude bilo potrebe, bit će angažovano dodatno ljudstvo i mehanizacija u cilju sprečavanja plavljenja područja, zaštite stanovništva i imovine. Još na kraju da podsjetim da su u Sjenici obilne padavine napravile velike probleme, a da je u Prijepolju, kako ste čuli, uvedena vanredna situacija. Situacija je slična u kompletnoj regiji, ali na sreću nivo vode stagnira, iako kiša s vremena na vreme počinje da pada. Ministrica vanjskih poslova Slovenije Tanja Fajon je izjavila da Evropska unija očekuje da Beograd i Priština postignu kompromis u dijalogu do aprila ove godine, za kada su zakazani izbori u opštinama na sjeveru Kosova. Veoma je važno da nemamo dalju eskalaciju tenzija. Za nas i za cijelu Evropsku zajednicu veoma je važno da vidimo da su obje stranke zaista posvećene pronalaženju kompromisa prije lokalnih izbora u aprilu. Bitno je učiniti sve da se situacija normalizuje i dijalog koji vodi Evropska unija mora biti nastavljen, istakle Fajon. Set pravosudnih zakona koje je juče usvojila vlada Srbije ušao je u skupštinsku proceduru. Riječ je o prijedlogu pravosudnih zakona kojima se sprovode ustavne promjene u dijelu koji se odnosi na organizaciju i uređenje pravosudnih organa. Sve vrste cigareta od danas su skuplje za 10 dinara, tako da će kutija cigareta koštati između 310 i 600 dinara. Cigarete nekih proizvođača već su poskupile, a danas i 20. januara stupit će na snagu i cjenovnici drugih brendova. Novi cjenovnici objavljeni su u službenom glasniku, a od kada je usvojen akcizni kalendar krajem 2020. godine, cigarete poskupljuju dva puta godišnje, u prosjeku po 10 dinara.
Večeras će sa početkom u 18 sati u foajeu Kulturnog centra biti otvorena izložba arhitektonskih radova koji su nastali tokom tromjesečnog BIM kursa. Kroz multimedijalnu prizmu, štampane grafike, PDF priloga i 3D modela, publici će biti prikazani detaljni arhitektonski radovi na nivou krajnjeg izvođačkog rješenja. U okviru izložbe biće upriličena i kratka prezentacija o BIM metodologijama, njihova upotreba u realnom svijetu. Na kraju vijesti još kratko o vremenu. U Sančaku sutra oblačno vrijeme sa kišom i pljuskovima. Jutarnja temperatura 2, najviša dnevna 13 stepeni. U Novom Pazaru oblačno s kišom. Jutarnja temperatura 1, najviša dnevna do 8 stepeni. Poštovani gledaoci, toliko u vijestima. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja.